Zbog obimnih padavina, poplave i klizišta ometaju saobraćaj u većem dijelu Bosne i Hercegovine. Iz Agencije za vodno područje Save informišu da će padavine i dalje trajati. Danas obilježena godišnjica formiranja 327. Viteške maglajske brigade. Na svečanoj akademiji i odavanjem počasti poginulim sjetili smo se najhrabrijih sinova Maglaja i poslali snažnu poruku da ćemo domovinu braniti. U Maglaju je trenutno 80 novozaraženih COVID-om, oprez i dalje potreban. Vlada kantona pokrenula proces izrade strategije borbe protiv korupcije. Rok je 6 mjeseci i odnosit će se i na lokalne zajednice. Sa vama ove večeri, Mahir Čaušić. Dobro večer. Usred obilnih padavina došlo je do povećanja vodostaja na gotovo svim vodotocima na cijelom vodnom području rijeke Save u Federaciji Bosne i Hercegovine, sliv Une i Sane, sliv Vrbasa, sliv Bosne, sliv Drine i neposredni sliv rijeke Save. Kako je najavljeno u prihodnoj informaciji od 2.11.2021. godine, bujični vodotoci na kojima je došlo do značajnog povećanja vodostaja su na gornjem toku sliva rijeke Bosne, posebno sliv rijeke Željeznice kao i sliv rijeke Prače. Prognoza vodostaja u narednih 48 sati na većim vodotocima ne bi trebala dovesti do većih problema, odnosno izlijevanja rijeka iz korita. Eventualna lokalna izlijevanja moguća su na bujičnim vodotocima na navedenom dijelu vodnog područja rijeke Save u Federaciji Bosne i Hercegovine, naročito na gornjem dijelu toka rijeke Bosne, tačnije sliv rijeke Željeznica, kao i pojava urbanih uličnih poplava zbog padavina većeg intenziteta u kratkom vremenu. Vodostaj na hidrološkoj stanici Iliđa dosegao je kotu za početak obavještavanja 4. novembra u 21 sat. Prema meteorološkim prognozama, prestanak padavina na cijelom vodnom području rijeke Save u Federaciji očekuje se 7. novembra. Zbog izlivanja vode na kolovoz potpuno je obustavljen saobraćaj u oba smjera na autoputu Butile-Briješće u Sarajevu, saopćili su iz Bihamka. Obustavljen je saobraćaj na dionici Trnovo-Sarajevo-Foča, a alternativni pravac za putnička vozila je preko Igmana. Usporeno i otežano je saobraćanje na širem području Sarajeva, odnosno na području Stupa, Bačića, Otesa i Dobroševića zbog vode na kolovozu. Trenutno na ovim dionicama dolazi do kolapsa u saobraćaju. Očišćen je odron na putu Jablanica, Vlidinje i Konjic, Boračko jezero, te uspostavljeno saobraćanje, ali se i dalje preporučuje maksimalan oprez zbog mogućih novih odrona i klizišta. Zbog vode i zemlje na kolovozu otežano se saobraća na pojedinim dionicama magistralnog puta Konjic, Jablanica, Mostar. Iz Bihamka upozoravaju vozače na mjestimično jake udare vjetra, te na mogućnost urušavanja stavala i polomljenog granja na kolovoz. Zbog obilnih kišnih padavina povećana je opasnost od odrona zemlje ili kamenja na kolovoz, pa se vozači pozivaju na pojačan oprez. Svečanom akademijom danas je u kinosali Doma kulture Edhem Ulavdić obilježen dan 327. Viteške brdske brigade Maglaj. Ratni period 1992-1995. Godina na našoj općini bili su sati, dani, mjeseci svakodnevnog granatiranja linija odbrane i grada, ogromnih žrtava i materijalnog razaranja. Samo zahvaljujući velikoj hrabrosti i herojstvu branitelja, ali i svih stanovnika Maglaja, grad je sačuvan. Na svečanosti koja je počela himnom Bosne i Hercegovine, učenjem Fatihe i minutom šutnje kada je odata počast šehidima i poginulim borcima, prvo se obratio Nedim Ibrahim Efendić ispred udruženja boraca 327. Viteške brdske brigade, koji je podsjetio šta su ovi prostori značili za agresora. Šta su ovi prostori značili za agresora, reći će i podatak proistekao iz pojedinih analiza da smo treća općina po razrušenosti, a prva po broju isparenih granata po stanovniku. Broj od 416 šehida poginulih boraca, 2036 teže i lakše ranjenih boraca, 188 poginulih civila, od čega 52 djece, 620 teže i lakše ranjenih civila i 1336 logoraša mora svakome u ovom gradu govoriti o cijeni slobode u kojoj živimo. Zato i jesmo danas ovdje. Uvijek je teško nešto reći o onome za što znamo da je veliko, neprocjenjivo, izuzetno, jedinstveno. To je upravo dan 327. Viteške brdske brigade.
Govorimo o jedinstvenom događaju koji u jednom nazivu, u jednom datumu sažima i simbolizuje ukupnu herojsku odbranu ovih prostora i provedene oslobodilačke akcije. Počeo od seoskih straža, kako smo i nazvali, zatim prvi krizni štabova, Patriotske lige, ratnog predsjedništva, jedinica opštinskog štaba teritorijalne odbrane, pa sve do formiranja Maglajske brigade, 201. 327. Viteške brigade. Rasli smo i bivali jači i organizovani doslovno svaki dan. Općinski štab teritorijalne odbrane formiran je 15.4.1992. godine. Na dan formiranja općinskog štaba teritorijalne odbrane stavilo se na raspolaganje 2148 boraca. Dalji razvoj išao je između ostalog u smjeru kompletne reorganizacije postojećih vojnih resursa, odnosno okrupljavanja jedinica radi što efikasnijeg rukovođenja i komandovanja, zatim određenog preraspodjela naoružanja te uspostavljanja zona odgovornosti. Važno je naglasiti da je Općinski štab teritorijalne odbrane zajedno sa jedinicama Ministarstva unutrašnjih poslova, koja je tada raspolagala manjom količinom naoružanja, vršio pripreme za organizovanje otpora koji je u tom trenutku najoptimalniji i jedino moguć, obzirom na ukupne uslove u tom periodu. Potreba brzog i funkcionalnog prilagođavanja kao odgovor na ratna dešavanja dovela je do formiranja između ostalih i brigade 6. novembra 1992. godine. Prvo 201. a zatim od 18. januara 1995. i 327. brigada, koja 14. decembra 1993. postaje Viteška. Ukupno gledajući u periodu od 1992. do 1995. godine, kroz sve oružane oblike organizovanja, prošlo je oko 4500 boraca. Svakako, najteži period tokom rata 1992-1995. bilo je devetomjesečno totalno okruženje od 24.6.1993. do 18.3.1994. godine. Uslovi za kakav takav život, čak i u ratnim uslovima, odbranu i oslobađanje teritorije bili su minimalni. Svaki dan potvrđivali smo krajnje granice izdržljivosti i snage do kojih možemo ići. Doslovno, svaki metak, svaki gram brašna, petla na čizmama, komad najlona, ispleteni šal ili džemper ili neka stara jakna, sve je bilo neprocjenjivo jer imali smo samo to i ništa više. I opet se nikada jači pojavljuje onaj nevjerojatan inat, bijes i upornost da se sačuva ovaj Maglaj, svoja Bosna Hercegovina. Život u neizrecivim patnjama nije poklebao našu vječnost da branimo i oslobađamo okupiranu teritoriju. Od samog početka Maglaj se za agresora pokazao kao vrlo mali, ali nepodnošljivo tvrd kamenčić u mozaiku slobodne teritorije Bosne i Hercegovine. Septembarska ofanziva 1992. godine, koja je trajala nepuna dva mjeseca i u kojoj je agresor upotrebio sve što imao na raspolaganju od ustva i naoružanja, svojom silovitošću htio je doslovno izbrisati život sa ovih prostora. Uz ogromne i neopisive žrtve izdržali smo, dizali se, koračali i jurišali. Cijelo vrijeme rata 1992. 1995. godine i mi i naši civili, naše majke, naša braća, sestre, supruge, djedovi i nane. Obraćajući se prisutnim i saborcima iz najtežeg perioda agresije na BiH, načelnik Mirsad Mahmutagić je kazao: 6. novembra 1992. godine formirana je prva Maglajska brigada, čija je hrabrost i izuzetan otpor agresoru doprinijela da dobije počasni naziv Viteška. To je brigada koja je bila sastavljena od izuzetno hrabrih boraca odanih cijeloj našoj Bosni i Hercegovini, a prije svoga svom Maglaju. I njeno ime govori o tome i daje snažnu poruku. Ona je oslobodilačka i viteška. Širila je nadu za slobodu i dobrotu. Vrlo važno je istaći i stalno ponavljati da armija Bosne i Hercegovine kao i Maglajska viteška brigada nije u svojoj ratnoj doktrini imala zločine kao strategiju, već časnu, pravednu i prije svega herojsku odbranu i Bosne i Hercegovine i našeg Maglaja. Braneći maglajske prostore, pripadnici brigade odbranili su ideju tolerancije i suživota među ljudima različitih vjera i nacija. Naša djeca, porodice, rodbina i prijatelji su čuvari slave viteštva i ljubavi koju je narod slobodnih maglajskih prostora gajio prema našoj brigadi. Maglaj, grad heroj, pamti te strašne, ali veličanstvene dane.
Uvijek ističem da je časno biti pripadnik brigade koja nije činila zločine, niti vršila agresiju, čiji je jedini cilj odbraniti i očuvati domovinu, i uspjeli smo u tome. Koliko god je taj period za sve nas izuzetno težak, Magla je izašao kao nepokoren grad koji s ponosom i danas pamti i prenosi priče o herojstvu na naredne generacije, jer ne smijemo nikada zaboraviti herojstvo naših šehida, naših boraca koji su dali svoje živote za Maglaj i Bosnu i Hercegovinu, koji su hrabro stajali na liniji odbrane i štitili svoje porodice. Naša borba bila je veličanstvena, to su historijske činjenice i upravo zbog toga više nego ikada trebamo biti ujedinjeni i jedinstveni sa željom da ne prestajemo voditi borbu za istinom, da sačuvamo našu mladost u Bosni i Hercegovini i da im pružimo bolju budućnost. Svjedoci smo da ovih dana, skoro tri decenije poslije rata, usijane nacionalističko-šovinističke glave ponovo pričaju o ratu i zveckanju oružjem. S ovog mjesta i njima i svim ostalim koji misle da Bosna i Hercegovina mogu podijeliti i napraviti torove za njene građane i narode, poručujemo da borba za cjelovitu Bosnu i Hercegovinu nije i neće nikada prestati. Borćemo se za jedinstvenu, prosperitetno i pravno uređenu državu, multietničku i multikonfesionalnu Bosnu i Hercegovinu, u kojoj niti jedan njen građanin i narod neće se osjećati strancem, jer je Bosna i Hercegovina vjekovima dovoljno dobra majka svim Bosancima i Hercegovicima, makoliko pojedine politike to pokušavale prezentirati drugačije. Ostajte mi živo i zdravo u našoj Bosni i Hercegovini i hvala vam što njegovite sjećanje na našu herojsku odbranu, ali i pružate nadu za lijep i ugodan život u mirnoj i prosperitetnoj Bosni i Hercegovini, iz koje neće odlaziti naši Bosanci i naši Hercegovici u treće zemlje u potrazi za poslom i životnom stabilnošću. Hvala i živjeli. Ove godine Udruženje 327. Viteške brdske brigade dodijelilo je dvije zahvalnice i plaketu. Zahvalnice su dobili Jasminka Smajlagić, direktorica ratne bolnice u Maglaju, i Elvir Vehabović, direktor Doma zdravlja Maglaj, kao i Hamzalija Mimo Trzimehić, pekar koji je tokom agresije u svojoj pekari pekao hljeb kako niko ne bi ostao gladan. Posthumno plaketu Udruženja 327 dobio je i Halil Osmanagić, jedan od organizatora otpora, učesnik mnogih bitki i oficir Armije Republike Bosne i Hercegovine. Prigodan program na Akademiji izveli su profesorica violine Medina Kavazović te vojnički orkestar 327. Viteške brigade. Prije svečane akademije brojne delegacije položile su cvijeće na spomen obilježje u parku Ljiljana, a u holu kinosale otvorena je izložba ratne fotografije Mehmeda Bašića. 3, 2, 7, svijet smo jedan, Bosnu svoju branimo, nikome je... Poštovani sugrađanke i sugrađani, 6. novembra 1992. godine formirana je prva Maglajska brigada, čija je hrabrost i izuzetan otpor agresoru doprinijela da dobije počasni naziv Viteška. Tokom čitavog rata brigada je bila konstantno u prvim redovima odbrane, braneći kapiju Maglaja i vrata Bosne i Hercegovine. Zona njihove odgovornosti predstavljala je glavnu arteriju za funkcionisanje države. Visokim stepenom vojne ustrojnosti, požrtvovanosti i odanosti državi, te vojnom rukovodstvu i hrabrošću svih pripadnika Armije Republike Bosne i Hercegovine, uspjeli su u potpunosti izvršiti povjereni zadatak i sačuvati slobodne teritorije Maglaja. Naša djeca, porodice, rodbina i prijatelji su čuvari slave, viteštva i ljubavi koju je narod slobodnih maglajskih prostora gajio prema našoj brigadi. Braneći maglajske prostore, pripadnici brigade odbranili su ideju tolerancije i suživote među ljudima različitih vjera i nacija. Sa dužnom zahvalnošću i s ponosom sjetimo se naših šehida, poginulih boraca, ratnih vojnih invalida i njihovih zasluga, zatim civilnih žrtava rata, i prenosimo priču o herojstvu na naredne generacije. S poštovanjem, predsjedavajuća Svjetlana Zamboni Radovanović i načelnik općine Mirsad Mahmutagić. We'll be right back.
Stručna služba za razvoj i međunarodne projekte Zeleničko-Dobojskog kantona raspisuje javni poziv za podnošenje zahtjeva za odobravanje kredita namijenjenih poslovnim aktivnostima prirodnih društava na području Zeleničko-Dobojskog kantona. Pozivaju se privredna društva koja su registrovana na području Zeleničko-Dobojskog kantona, osim javnih preduzeća, da podnesu zahtjev za odobravanje kredita s ciljem kreditiranja njihovih poslovnih aktivnosti na području kantona. ASA banka DD Sarajevo, bivša IK banka DD Zenica, preuzela je obaveze koji se odnose na odobravanje kredita u skladu sa pravilima i procedurama banke. Maksimalan iznos kredita je 100.000 konvertibilnih maraka za osnovna i obrtna sredstva, te je sufinansiranje dijela poreza i doprinosa na plaće u visini do 50% za zadržane radnike. Visina kamatne stope odobrenih kredita je 6 mjeseci, Euribor plus 2,5%, trenutno iznosi 1,971%. Kamatna stopa će biti obračunavana mjesečno na ostatak duga. Javni poziv ostaje otvoren do završetka implementacije projekta kreditno-garancijskog fonda i nalazi se na web stranici Zeleničko-Dobojskog kantona. Vlada Zeleničko-Dobojskog kantona na jučer održanoj sjednici usvojila je odluku o izradi strategije za prevenciju i borbu protiv korupcije Zeleničko-Dobojskog kantona za period 2022-2026. godina, što predstavlja sektorski dokument Zeleničko-Dobojskog kantona. Ovom odlukom vlada je ovlastila tim vlade za prevenciju i borbu protiv korupcije Zeleničko-Dobojskog kantona, koji će u narednom periodu u roku od 6 mjeseci biti nosilac izrade strategije, te je data obaveza za provedbu kompletnog procesa izrade strategije. Učesnici u procesu izrade strategije su kantonalna ministarstva i druga tijela kantonalne uprave, institucije i ustanove kojima je osnivač Zeleničko-Dobojski kanton ili se u cijelosti ili djelimično finansiraju iz budžeta kantona. Ovdje je važno naglasiti da transparentan odnos tima spram izrade nove strategije uveliko olakšava izuzetno složenost i kompleksnost strategije kao jednog od najvažnijih akata kojom se daju smjernice, prijedlozi i preporuke na prevenciju i samu borbu protiv korupcije, kazao je predsjednik tima Dževad Fejzić. U procesu izrade strategije za prevenciju i borbu protiv korupcije kantona za period 2022-2026. primjenjivat će se principi izrade strateških dokumenata, prvenstveno otvoreni metod koordinacije, partnerstva, ravnopravnosti spolova i jednakih mogućnosti za sve građane, javnost i transparentnost. Tim će uskoro pokrenuti i aktivnosti oko imenovanja kontakt tačaka u jedinicama lokalne samouprave, koji će kasnije imati obavezu da uz koordinaciju sa lokalnim vlastima formiraju lokalne timove za prevenciju i borbu protiv korupcije, što je jedinstven primjer u Bosni i Hercegovini u smislu koordinacije. Današnja odluka vlade kantona, kojom se pokreće proces izrade nove strategije, potvrđuje transparentnost i javnost rada ove vlade, kazao je premijer Mirnes Bašić. Rok za izradu strategije je 6 mjeseci, što podrazumijeva sagledavanje svih komentara na strategiju i njihovo implementiranje u istu. U posljednja 24 sata od posljedica zaraze koronavirusom u Bosni i Hercegovini preminulo je 27 osoba, od toga u Federaciji Bosne i Hercegovine 11, a u Republici Srpskoj 16. Novozaraženo je 887 osoba, u Federaciji Bosne i Hercegovine 454, u Republici Srpskoj 391 i 42 osobe u Brčko distriktu. U Federaciji Bosne i Hercegovine 454 nova slučaja, preminulo 11 osoba. U protekla 24 sata Zavodu za javno zdravstvo Federacije Bosne i Hercegovine prijavljeno je ukupno 1977 uzoraka, od čega su 454 pozitivna. Novi slučajevi registrovani su u svim kantonima. U Maglaju je danas 80 lica aktivnih na COVID-19. Gledali ste reporte TVM. Želimo vam prijatno večer i ugodne dane predstojećeg vikenda. U Bingu vikend traje 4 dana. Limun kilogram fantastičnih, marku 25. Čokolada samo ti zvečevo, samo jednu marku. Kapućino čokolada Frank, 2,45. Ledeni čaj breskva Jana, 1,60. Bingo, kralj dobrih cijena. Da
Danas je u Bosni i Hercegovini preovladavalo oblačno vrijeme sa kišom i pljuskovima. Intenzivnije padavine praćene grmljavinom se očekuju na području Hercegovine, istočne i jugoistočne Bosne. Vjetar slab do umjeren u Bosni sjeverni i sjeveroistočni, u Hercegovini uglavnom južni. Temperatura zraka u Bosni između 8 i 14, a u Hercegovini između 13 i 20 stepeni. U magli kišovito, jutro su 7 sati izmjereno je 12 stepeni, koliko je bilo i danas u 14 sati. Sutra se očekuje pretežno oblačno vrijeme, u jutarnjim satima kiša u većini područja. U ostatku dana i tokom noći padavine uglavnom u Hercegovini, istočnim, jugoistočnim i djelimično centralnim područjima Bosne. Temperature zraka u Bosni između 6 i 12, a u Hercegovini između 13 i 18 stepeni. Biometeorološke prilike i dalje su nepovoljne uz lošiju opštu sliku na jugu i jugoistoku Bosne i Hercegovine. Nestabilno vrijeme, ustrujanje toplijeg zraka i nadprosječne temperature za ovaj dio godine kod osjetljivih osoba uzrokovaće izraženije tegobe vezane uz njihove bolesti. Moguće su meteoropatske reakcije u vidu promjene raspoloženja, glavobolje, dekoncentracije u poslijepodnevnim satima i malaksalosti. Poželjno je ne izlagati se pretjeranim aktivnostima. Zbog sanacionih radova obustavljen je saobraćaj na dionici magistralnog puta Draksinić-Vrbaška. Za vrijeme radova putnička vozila mogu koristiti lokalni put, dok teretna vozila saobraćaju preko Banja Luke i Prijedora. Usporeno zbog radova saobraća se na putnim pravcima Konjic-Jablanica, tunel Crnaja, Donji Vakuf-Jajce-Skela, Nemila Žepče-Želeća, Doboj-Gračanica-Klokotnica, Blažuj Grmoljak Radovanović i Grude Ljubuški na izlazu iz Gruda i Stolac Hutovo u mjestu Cerovica. Zbog izvođenja neophodnih radova na autoputu A1 na dionici Kakanj Visoko u mostu naselju Dobrinje saobraća se dvosmjerno suprotnom trakom od zone radova. Na putu Tuzla Kalesija saobraćaj se obustavlja od 22 do 6 sati i preusmjerava na alternativni pravac preko Dubrava. Tokom dana putnička vozila iz smjera Tuzle saobraćaju kroz tunel, a iz smjera Kalesije obilaznicom oko tunela. Teretna vozila se i tokom dana usmjeravaju na put preko Dubrava. Na graničnim prijelazima zadržavanja su do pola sata. U novom Bingovom katalogu Salama Pop Woody po senzacionalnoj cijeni Marku 50, Kisela Pavlaka, Moja Kravica 2,95, Biskvit Nutella Ferrero, senzacionalnih 3,35, Ženska jakna samo 29,90. Bingo, kralj dobrih cijena.